27-godišnji Saša Marjanović ubijen je u restoranu Milinkova kafana u Konjevićima kod Čačka. Osumnjičen je za ubistvo Željko Ivanović, brat kuma Milorada Uleme Kalegije, potom izvadio ručnu bombu i sat i po Bosne u kafani držao kao taoc. Drama se završila bez dobitih žrtava, a Ivanović je uhapšen. Inače, Ivanović je vlasnik udruženja Astarci iz Čačka, u kojem je ubijeni Marjanović imao nekoliko automobila, koje je Ivanović udavao u rentu. Sumnja se da je razlog likvidacije to što je, navodno, Marjanović pokušao da reketira Ivanovića.